Iz Bjeljine je na Jahorinu otputovala grupa od 50-ak mališana koji su dio projekta Mala škola zdravlja. Riječ je o djeci sa prekomjernom tjelesnom težinom koja će u narednih 10-ak dana uz stručnu pomoć usvajati zdrave životne navike. Projekat je pokrenut prije 5 godina. Iskustva djece koja su ranije prošla kroz ovaj program su veoma dobra. Narednih 10 dana djeca će uz pomoć pedijatra, učitelja, trenera, nutricioniste i psihologa naučiti zdrave principe mršavljenja sa manjim unosom hrane i pojačanim fizičkim aktivnostima. Program je osmišljen radi prevencije bolesti, metabolizma i kardiovaskularnih bolesti. Nije to samo konstitucionalni poremećaj, znači višak telesne mase, nego to je početak bolesti. Sve počinje u dječijem uzrastu. Zadovoljstvo je da je Dom zdravlja Bijeljina po peti put dio projekta gdje naša djeca sa teritorije grada Bijeljina idu besplatno 10 dana u jednu malu školu zdravlja na Jahorinu. Suština promjene životnih navika je da unos kalorija ne bude veći od potreba. Roditelji očekuju da rezultati neće izostati. Očekujem neke nove navike i novi način ishrane koji će mu pomoći da dođe do željenog rezultata. Mališani se raduju druženju i prirodi na planini sa kojom se većina njih susreće po prvi put. Na Jahorn imaju planine i mi ćemo tamo da ih obilazimo i da šetamo. Čuo sam da ćemo ići na bazene, da ćemo trčati. Bavit ćemo se sportom. Ljekari poručuju da se loših životnih navika lakše riješiti u djetinjstvu nego u odraslom dobu, a ukoliko i nakon povratka kući cijela porodica sarađuje, uspjeh programa je zagarantovan. Program Mala škola zdravlja organizuje Dom zdravlja uz pomoć Resornog ministarstva i Fonda zdravstvene zaštite.